Mogu li se valute preprodavati? Mogu li se valute preprodavati? Mogu se valute preprodavati. Kupiti jednu valutu, drugu, pa preprodavati, je li tako? To ako je zakon to zabranio, pa to neko kanja, to je drugo pitanje. Tako mi govorimo, je šerijatski propis. Ti kupiš jednu valutu i preprodaješ. Ali u preprodaji valute mora biti uslovje da bude iz ruke u ruku. Ja tebi 100 eura, ti meni 195 maraka. Evo tebi 100 eura, a kaže, ja ću učeras navraćati autom tebi, pa ću ja prozvat, pa ti sleti iz grade, nema ništa. Kad ti prozoveš mene, ja ću sleti, pa ćemo onda mijenjati. A to nema ništa, ja tebi sad i ti meni kasnije nekada donosiš. Evo tebi 100 eura, zamijenit će. Zamjena može biti pozajmica. Pozajmica je nešto drugo, nije onda zamjena. Ali znači zamjena valute mora biti iz ruke u ruku. Ne mora biti isto za isto, kao kod zlata, je li u redu? Jer zlato za srebro, ta trgovina mora biti iz ruke u ruku, ali ne mora biti šta? Isto za isto. Zlato za zlato mora biti isto za isto. Srebro isto za isto. Iz ruke u ruku. Ako se razlikuju ove šta? Ako se vrste i metka razlikuju, onda je uslovljeno šta? Iz ruke u ruku. A nije šta? Nije količina. Možeš kazati, evo ti, 10 grama srebra, dajem 10 grama zlata. Pa kada se mijenja, znači valuta mora biti iz ruke u ruku i nema smetnje trguj. Znači, osnovan je propis, znači dozvoljeno trgovati valutama i to nije kaže neko, pa neko prati valute, pa ide, prati valutu, kupi, uzme valutu, proda, preproda, zaradi. Nikakav problem nije u tome. Nema, znači, u tome nikakve smetnje. Svi on se programi preuzimati sa web sajtova, web stranica i smiju li se kopirati. Programi koji se naprave, to je imetak. To su pare. To je vrijednost. Jer imetak nije samo para. Keš. Imetak je nešto više od toga. Danas većina imetka nije u toj materiji. Imate čovjeka, ima trgovinu. Ima, pored bolnice, ima ovu apoteku. I ljudi iz bolnice apoteku. On zaposlio 10 radnika, uđeš, oni su svi oznojeni, samo letaju, trče, redovi. Koliko je vrijednost robe koju on ima unutra u toj apoteci? Možda nije 10.000 eura, 15.000, 20.000 eura. Ne može biti više nikako apoteci vrijednost toga. Da mu kažeš, hajde mi prodaj tu apoteku, rekao bi, može, ali 20 miliona. Tako? Tako ili ne tako? Pa on ima dnevni pazar, bolan. On ima dnevni pazar, možda 10-15.000 eura. Ja tebi sad, šta ti prodaje? Ime ti prodaje, bolan. Znaš ti ovaj gore natpis što piše apoteka Mujaga? Znaš ti koliko je to vrijedno? Apoteka Mujaga. Apoteke Mujaga. To je vrijedno. Ime. Ime znači puno. I tako ti u svemu. Ti kad kupuješ Mercedesa, prvo znak platiš 15.000. Onaj okrugli, onaj znak ga platiš, pa onda kupuješ tek auto. To je ime. To je vrijednost nečega. E tako ti i program. Program ljudi radili. To je um. Znači, vrijednost razuma čovjeka, on došao napravio i našto što je to onda i koštalo materijalno. Ljudi naprave program, ne znam, u program se uloži po 5-6 godina rada ili po 3 godine rada. Rade timovi ljudi. On je potrošio, uložio u to pola miliona dolara u taj program i ti ga kopiraš za pola eura. Tako. Jesi ti zadovoljan da uložiš ti pola miliona svojih para, ali pazi. Svojih para uložiš pola miliona u projekat i neko onda taj tvoj projekat prodaje po pola eura. Nema su da to zabranjeno. To je definitivno zabranjeno. Čovjeku bi bilo dozvoljeno da sebi kopira pod uslovom da ne nađe na pijaci na tržištu toga, nema na tržištu tog programa, nije jednostavno, a meni treba, a nema,
onda bi mogao sebi kopirati. Ili je ima na tržištu, ali je nekakva vanrazumna cijena. Vanrazumna cijena. Ali zaista da je van... Pazite, ponekad, braćo, taj CD on nije skup 2000 eura, je li tako? To je program koji tebi olakšava. Odmah ti je dva radnika skinuo, ne znam, olakšao ti je tamo trgovir sa ljudima, ne znam, raspodijelu te robe, dostave. Napravio, olakšao ti veliku, ni 20.000 eura da taj program tebi nije skup. Ako ti koristi, uređuje ti rad, jer će odmah tri radnika moći otpustiti, kazati ja sam završio, ja sam to za godinu dana otplatio. Ili prije toga. I nakon toga ću to koristiti za uvijek. Ali da je zaista van razumna cijena, ili da nema, onda bi ti mogao kopirati samo za sebe. Da. Samo za sebe. A to kopirati pa će ja po euro jedan dijeliti, nećeš ništa dijeliti po jedan euro. Ti ćeš kopirati za sebe i ti ga koristiti. A kome treba jedinki, neka sebi to skine. Ako je situacija takva. A treba se bojati uzvišenog Allaha, znači u toj procjeni, je li tako? Allahu dragi, ako taj program postoji negdje, na internetu, i nije, prava nisu zaštićena, a obično jesu, ali da kažemo da nije zaštićeno pravo, mogao bi skinuti samo sebi. Ali da ti prodaješ, ja napravio program i ja uložio sve u to, i ti ideš, prodaješ i nakon toga zarađuješ na mome programu, pa to je meni zulum da nema većeg zuluma. Ili tebi nije bito bilo kome, ko je napravio. Pa tu treba, znači, paziti oko toga, znači, rada, tu se ljudi igraju, dok uleti odmah program novi, daj ga, skini ga, onaj ga tamo negdje provalio, im šifru postavio na internet da svako skida, to ne ide tako. Taman bio onaj koji je to postavio nevjernik. To nema veze sa ovo, ovo su ophođenje među ljudski odnosi i tu se pravila moraju poštovati. Kako ne bi volio da to neko uradi, tebi neko nešto uradi, ne možeš ni ti drugome to uraditi. Jer na takav način, kad bi ljudi znali da to se može raditi, bili ko ima volje napraviti program? Kako će imati volju napraviti program? Ovaj program pretraživač, što imamo knjige. Fetve Ibn Tejmije, koje je štampane u 37 tomova, evo velika knjiga, to je sve trebalo unijeti pisanjem. I ti kažeš čovjeku, daj mi to ukucaj, on ti kaže, jeste, ali moji je 25.000 eura. Dobro, evo ti 25.000 eura. Drugi kaže, daj mi ukucaj Mugni od Ibn Kudame u 15 tomova. Kaže, moji je 10.000 eura. Evo, 10.000 eura ukucaj. Pa nakon toga ukucavanje, pa nakon toga ponovo iščitavanje, da nema štamparskih grešaka. I ostane se 10-15 godina da se hiljade i hiljade tomova ubace i uloži se milioni, milioni dolara u taj projekat. I onda dođe ovaj i kopira to za pola eura. Ne može. Allah, to nije, to Allah nas tako ne uči. To nisu ciljevi šerijata. Ciljevi šerijata je da i kupac i prodavac, taj čovjek je uradio dobro. To što se tebi čini, to skupim. Može se činiti koliko hoćeš da se čini skupim. Međutim, u to je uloženo toliko da bi se to trebalo prodavati godinama da se to povrati nazad. Pa je, na to treba znači paziti i ne treba znači ovaj uzimati. Ničija prava, jer će ljudi za prava biti pitanje.